Predstoji nam okružno prvenstvo. Dakle, odigrali smo opštinske, odnosno gradske turnire. Praktično je ovo sve vezano za ciklus takmičenja Ministarstva prosvete i Šahovskog saveza Srbije. Na osnovu sporazuma i odluka koje su potpisane i verifikovane već nekoliko godina, u sistemu takmičenja, poput ostalih predmeta, kao što su biologija, hemija ili bilo koji drugi predmet, nalazi se i šah. Dakle, šah kao i mogući izborni predmet u osnovnim školama, jer deca mogu da izaberu šah kao fakultativni predmet, je uvršten u ovaj ciklus takmičenja i odvija se regularno u svim školama u Srbiji. Dakle, mi smo ovde u Pirotskom okrugu dužni i praktično radimo to da u subotu od 12 sati, u školi Sveti Sava, odigramo okružno prvenstvo. Očekujemo pre svega da nam se pridruže takmičari iz Dimitrovgrada, jer tamo postoje ljudi koji vode šah, Rok isto imeno, nastavnik hemije, profesor hemije je veoma aktivan. I sa ovima koji su se plasirali sa našeg prvenstva pre nekoliko nedelja, bit će to praktično okružno prvenstvo koje delegira dalje decu za republičko prvenstvo. Neće ići mlađi uzrasti, dakle prvi do četvrti razred se ne plasira dalje, a učenici viših razreda od petog do osmog mogu da odu na republičko prvenstvo u Beograd koje će se održati u maju mesecu. Kakav je odziv? Kako je interesovan učenik? Solidan je bio odziv, dakle mi smo uključeni preko Šahovskog saveza, tu su šahovski klubovi Čast i Slava i Progres koji tehnički sve ovo odrađuju na neki način. Koordinator za naš okrug je profesor Raca Krstić iz Niša, inače bivši direktor škole Dušan Radović, šahovski sudija i šahista. I za sada to funkcioniše i iz godine u godinu funkcioniše sve bolje. Nadam se da će u sledećem ciklusima biti i veći odziv i bolje. Ima dece koje vole da igraju, deca pohađaju šahovsku školu Šah kluba Čast i Slava, takođe šahovsku školu Šah kluba Progres koja radi ponedeljkom, sredom i petkom od 19 sati. Dakle, praktično mi radimo sa nekom decom koja onda imaju volju da se takmiče, prijavljaju se i učestvuju na ovim turnirima. Mi smo imali turnir, dakle, koji je okupio 20-ak takmičara i prvo mesto je pripalo Veljku Najdanoviću sa svih 7 poena i 7 partija. On je, dakle, učenik 7. razreda i on je bio prvi. Jovan Đelić je drugi sa 6, Nikola Ilić ima 5, Mihajlo Dinić 4, Momčilo Kolić 4 poena, Đorđe Stevanović 4, Andrija Đurić 4, Branka Vidanović 4 i tako dalje. Dakle, to su deca koja su postigla najviše poena, plasirali se u okviru svojih starostnih grupa, jer mi vrednujemo rezultate za svaki razred i za svaki uzrast i te tabele šaljemo dalje Šahovskom savezu Srbije, odnosno Ministarstvu prosvete, školskoj upravi, koje verifikuje te rezultate i čak i boduje decu ako imaju dovoljno poena da se rangiraju za nagrade, za učenike generacije ili slično, jer je to, dakle, klasičan sistem takmičenja u okviru Ministarstva prosvete. Dalje se nastavlja takmičenje na višem nivou. Tako je, u maju mesecu će iz svake grupe po 3 najbolje plasirana steći pravo da igraju na državnom prvenstvu u Beogradu.